Dobroveče. Ja sam Aleksandra Arsović i gledate vesti Narodne televizije. Crnogorska policija uhapsila majku Milana Kneževića. Englezi odlaze iz Evropske unije, ali ne iz Srbije. Indiskretni šarm Eufora. Za jedan dan 42 mrtvih u Kini od koronavirusa. U protekla 24 sata u Kini su od posljedica koronavirusa preminule čak 42 osobe, a potvrđene su 1982 nova slučaja. Obolelo je gotovo 10.000 osoba, a simptomi ima najmanje 100.000 ljudi u Kini, zbog čega je Svetska zdravstvena organizacija proglasila epidemiju koronavirusa kao opasnost na globalnom nivou. Virus je zahvatio celu Kinu i od decembra do danas proširio se na Japan, Nemačku, Francusku, Tajvan, Filipine, Indiju, Vijetnam, Emirate i Sjedinjene Države. Prema rečima nadležnih službi, Srbija primenjuje sve preporuke Svetske zdravstvene organizacije kako bi se sprečilo širenje epidemije. Posebna pažnja usmerena je na kineske radnike angažovane u našoj zemlji na izgradnji puteva koji su novogodišnje praznike proveli kod kuće. Širom Crne Gore vlada epidemija hapšenja građana koji učestvuju u litijama, protiveći se zakonu u kojem se Srpskoj pravoslavnoj crkvi oduzima imovina. Prethodne noći u službene prostorije Centra bezbednosti Podgorica privedeno je 16 osoba, a među njima i predsednik Prave Crne Gore Marko Milačić, koji je uhapšen na povratku iz Beograda. Dakle, došli su da hapse Milo Đukanoviću. Gotov si! Bitango jedna! Uhapšena je i 68-godišnja Ratka Knežević, majka jednog od lidera Demokratskog fronta Milana Kneževića. U njenu kuću rano jutro upalo je najmanje 10 pripadnika specijalne policije pod navodnim optužbama da je prekršila javni red i mir. Večeras će se znati da li su se Britanci oslobodili okova Evropske unije, a već u narednim mesecima videće se da li Kraljevina tek ulazi u prave probleme nakon Brexita. Prema prognozama stručnjaka, doći će do renesanse Anglo-Američkog saveza, ali i do ozbiljnih problema sa Škotskom i Irskom, koje su glasale za ostanak u Evropskoj uniji. Očekuje se i slabljenje uticaja Velike Britanije na Zapadni Balkan, iako pojedini poznavaoci geopolitičkih prilika tvrde da interes i uticaj Engleza na Srbiju, pre svega u bezbednosnim prilikama, neće biti uprkos Brexitu. Misija Eufor u Bosni i Hercegovini demantovala je tvrdnje da je od direktora gimnazije Zorana Bjelajca u Mrkonjić gradu traženo da prekontrolišu opremu koju je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić donirao toj, kao i mašinskoj školi. Iz Eufora su rekli da poziv jeste upućen, ali ne i za kontrolu bilo kakve opreme, već u sklopu redovnih posjeta lokalnim zajednicama. Portparolka Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske Branka Rogač potvrdila je da je u četvrtak stigao dopis od direktora gimnazije u Mrkonjić gradu u kojem obaveštava da misija Eufora u Bosni i Hercegovini izrazila nameru da njeni pripadnici dođu u školu kako bi proverili i pregledali opremu dobijenu od predsjednika Srbije. Komemoracija tragično stradalog Kobija Bryanta, košarkaške legende koji je u nedelju zajedno sa ćerkom i još sedmoro putnika poginuo u padu helikoptera u okrugu Los Angeles, po svojoj prilici se neće obaviti u njegovoj čuvenoj hali Staples Center. Iako se smatra da je on uzdigao na pijedestal nastupajući za Lakers-e, oni koji brinu o komemoraciji slavnom košarkašu smatraju da je to mesto prosto premalo, javlja TMZ. Glavna komemoracija bi mogla da bude tako veliki događaj da organizatori razmišljaju da je održena čuvenom i Koloseumu, jer Staples Center prosto nije dovoljno veliki. U ovom trenutku još nema ni naznaka kada bi veliki oproštaj od košarkaške legende mogao da bude organizovan. Danas, nešto posle podneva, na prvom spratu beogradskog hotela N na Voždovcu izbio je požar koji su vatrogasci uspeli da stave pod kontrolu. Prema informacijama sa lica mesta, u hotelu su na trećem spratu ostala zatočena deca, juniori fudbalskog kluba Crvena zvezda, ali na sreću niko nije povređen. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno veče.